أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم والحمد لله رب العالمين الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Zahvala pripada Allahu Đelešanu, gospodaru svih svjetova, neka salavat i selam na posljednjeg Božeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe, tabeine, tabeine i sve muslimani i muslimanke do sudnjeg dana. Poštovane braće i sestre, evo večeras nalazimo se ponovo u džamiji u Vurićima na serijalu Časni Kur'an, tefsir Časnog Kur'ana. Naime, Hor Ilham u saradnji sa Međusom islamske zajednice Gračanica kod Visokog organizuje serijal predavanja tefsir Časnog Kur'ana sa našim hafsom, mufesirom Zijadom Derićem, pa evo riječ ću prepustiti njemu Bojnom Hamza. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Hvala pripada Allahu Đelešanuhu, salavat, selam posljednjem Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. Svjedočimo da nema drugog Boga osim Allaha i svjedočimo da je Muhammed alaihi salam Allahov rob i Allahov poslanik. I assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Večeras ćemo, ako Bog da, uz Allahu Đelešanuhu pomoć nešto kazati na ovom našem druženju o značenjima istijade i bismile, odnosno o značenjima riječi Auzu billahi mine šeitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, jer su ovo dvije rečenice s kojima mi vjernici započinjemo svoj dan, započinjemo učenje Kur'ana, obavljanje namaza i svaki hajirli posao i veoma je važno i bitno da znamo njihovu utemeljenost, značenja koja u sebi nose i koja u sebi kriju i njihovu praktičnu primjenu i utjecaj, njihov stvarni utjecaj na naše živote. Naime, Allah Đelešanuhu je kazao, i to je
zanimljivo, estaizu billah, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim. Kada želiš učiti Kur'an, ti zatraži zaštitu ili pomoć od Allaha dželešanuhu protiv prokletog šejtana. Znači, učenje Kur'ana kao jedan od najvrednijih ibadeta je na direktnom udaru i uticaju šejtansko-džinskom kada smo mi u pitanju vjernici i zbog toga nam je Allah dželešanuhu naredio da tražimo pomoć od njega zato što je znao da šejtanu i svima onima koji nam žele zlo smeta to učenje Kur'ana i da će pokušati na različite načine da nas odvrate od toga. Također je kazao estaizu billah وَإِمَّا يَنْزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ إِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. Kada osjetiš općenito uticaj šejtana na sebe kroz različite manifestacije tog njegovog uticaja, ti, kaže Allah dželešanuhu, obraćajući se svakom vjerniku, a prvenstveno Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem je kazao fasta'id, u formi naredbe, naređeno ti je da zatražiš pomoć i zaštitu kod Allaha dželešanuhu protiv šejtana. Naime, borba protiv šejtana kao našeg zakljetog i iskonskog dušmana nemoguća je bez Allahove dželešanuhu podrške i pomoći. To je svijet kojeg mi ne vidimo, kojeg samo osjećamo kroz negativne utjecaje na nas i ukoliko želimo da ostvarimo kvalitetnu zaštitu, da se na kvalitetan i uspješan način borimo protiv tih šejtanskih i negativnih utjecaja na naše živote, moramo nužno, isključivo znači zatražiti pomoć od Allaha dželešanuhu i ni od koga drugog. Kada govore o istijadi, učenjaci navode kao primjer sljedeće. Ukoliko prođemo pored nečije avlije, u toj avliji se nalazi pas i napadne nas, mi imamo dvije opcije, ili da se borimo direktno sa tim psom i vrlo je neizvjesno, odnosno vrlo je izvjesno da će nam taj pas nanijeti štetu zato što se ne možemo od njega zaštititi na adekvatan način, a druga opcija je da pozovemo u pomoć vlasnika tog psa koji će ga obuzdati, spriječiti da nas napada i da nam nese štetu. Isto tako, umjesto da mi sa svojim ograničenim ljudskim mogućnostima, kapacitetima, znači sa svim slabostima naše duše, idemo u borbu koja nam je neizvjesna, nepoznata, naš neprijatelj je nevidljiv, napada nas sa svih mogućih strana, dobro poznaje naše slabosti, umjesto da to radimo, mi imamo mogućnost da zatražimo pomoć, odnosno imamo naredbu od Allaha dželešanuhu da zatražimo pomoć od njega, gospodara svih svjetova, jer on uzvišeni, naš stvoritelj, s obzirom da poznaje i nas, ljude i šejtane, naše neprijatelje, a on je stvoritelj svih nas, dobro zna da ta borba ne može biti u našu korist, osim ukoliko mi kao vjernici nismo potpomognuti od strane Allaha dželešanuhu. Učenje ove rečenice, utječem se Allahu dželešanuhu od prokletog šejtana, kod čovjeka, odnosno na čovjekovu psihu, ostavlja određene utjecaje. Znači, ona ima realan, konkretan efekat na našu psihu. Jer kada mi kažemo gospodaru, odnosno tražim zaštitu od Allaha dželešanuhu, mi se s ovom rečenicom direktno konektujemo sa gospodarom svjetova. Ta direktna konekcija sa Allahom dželešanuhu u našim dušama, u našim srcama stvara osjećaj zaštite, moći, snage, jer smo povezani sa onim čija je moć i snaga bezgranična, sa gospodarom svjetova, sa nekim ko upravlja svime stvorenim i ko vlada riječima kun fekun, koji u jednom trenutku može da sve preokrene, da bude drugačije i tako dalje, tako da je ova rečenica znači u našim dušama stvara jednu ili budi jednu pozitivnu energiju i snagu zbog kojeg se osjećamo hrabro, zaštićeno, snažno i puni smo samopouzdanja zato što smo se u stvari uzdali u zaštitu Allaha dželešanuhu. To je ogromna razlika između čovjeka koji izađe ovako, znači ojačan i osnažen, i čovjeka koji izađe prestrašen sa osjećajem da je sam, da nema niko da ga zaštiti, da je on sam prepušten sebi, čovjeka koji je zbog različitih okolnosti ili problema uznemiren, oslabljen i tako dalje. Ova rečenica, kada bi je mi učili redovno sa ubjeđenjem, svjesni njenih značenja i konkretnih efekata na naše duše i srce, daleko bi bilo manje potrebe da pijemo lijekove za smirenje, daleko bi bilo manje uznemirenosti, depresije
i svi ovi drugih negativni osjećaja koji danas, evo posebno u ovom savremenom vremenu, savremenom dobu, muče savremenog čovjeka. Mi, evo, prema statistikama dobro znamo da su recepti na kojima se izdavaju lijekovi za smirenje i za tu neku duševnu uravnoteženost, tako dalje, u velikom porastu. Sve više ljudi traži to. A zašto to traže? Zato što su u stvari udaljeni od zikra i udaljeni od spominjanja Allaha dželešanu i zato što su udaljeni upravo od ove rečenice. Svi negativni osjećaji koji se javljaju nama, kao što su briga, tuga, srdžba, netrpeljivost, mržnja prema nekome, su u stvari žiške koje šetan, koji nas dobro prati i poznaje, raspiruje u nama. Pa svi smo vjerovatno zapali u situaciju kada smo od malog problema doživjeli neki veliki stres, zato što je šetan to u nama napuhao, uvećao, prikazao drugačijim nego što jest i u stvari se vjerovatno tu radi o nekom bezazlenom malom problemu kojeg je on, zahvaljujući svojim negativnim zračenjem, utjecajem na nas, poznavanjem naših slabosti i tako dalje, uspio da kod nas napuše i da mali problem pretvori u veliki. Zbog toga Allah dželešanuhu je naredio, znači prvo što trebamo ujutro kad ustanemo jeste da se sjetimo njega, da zatražimo pomoć od njega i na taj način ćemo biti stabilni psihički, duševno, sa pozitivnim osjećajima u srcu i duši kada je u pitanju naš odnos i prema Allahu dželešanuhu i kada je u pitanju naš odnos prema stvorenjima koje je Allah dželešanuhu stvorio. On uzvišeni kaže, estaizu billah, ela bi zikrillahi tatma'innul qulub. Kada se Allah spominje, srca se smiruju. Šejtan najviše napada čovjeka koji je emocionalno, psihički destabiliziran, koji nije uravnotežen, koji je ili puno nasikiran, ili puno zabrnut, ili puno tužan, ili puno radostan, prekomjerno i veseo. To je čovjek koji je šejtanu lahka lovina i on će ga sigurno u tim stanjima napasti. Zbog toga mi trebamo biti uvijek svjesni Allaha dželešanu, stalno ga zikr činiti, a prva rečenica koju trebamo izgovarati jeste u stvari ova A'udhu billahi mine šeitanir rajim i bismillahirrahmanirrahim, o čemu ćemo naknadno govoriti. Naime, Sulejman ibn Surd radijallahu anhu, jedan od ashaba, pripovijeda da je neki čovjek u prisustvu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme se žestoko naljutio. Toliko da su se na njegovom licu primijetili znakovi te sržbe, zacrvenio se i počeo je da se ponaša i govori nekontrolisano. Znači bio je bijesan na nekog sa kojim se sporečkao. Gledajući to sa strane, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme je kazao: ja znam rečenicu koju kada bi ovaj proučio, otišla bi ova ljutnja od njega, ova sržba koju je imao. I ljutnja kao naše svojstvo i osobina koje nije nužno loše, jer ljutnja može nekad biti naš odbrambeni mehanizam da zaštitimo svoju čast, ponos, vjeru i tako dalje ukoliko se ljutimo iz pravi razloga, ali s druge strane može biti jedno od najefikasnijih šejtanovih sredstava u rušenju nas kao ličnosti, našeg integriteta i u rušenju naših međuljudskih odnosa. Jer često se dešava da se ljudi sporečkaju, naljute, pojavi se nekakva nekontrolisana ljutnja koja nije nimalo ekvivalentna uvredama koje su desile, znači velika napuhana, zbog koje nekad čak padne i mrtva glava, jer čovjek kada je ljut i srdit, u sržbi, bijesan, on se ponaša nekontrolisano i više liči stanju neuračunljivosti i neuravnoteženosti nego ovom normalnom stanju. Zbog toga se čovjek koji u sržbi izrekne razvod braka, njegov razvod braka nije punovažan zato što je to izrekao u stanju neuračunljivosti. To stanje neuravnoteženosti i neuračunljivosti šejtan nas dovede, znači tako što nam tu situaciju preuveliča. Kaže Muhammed alejhi selam, kada bi proučio A'udhu billahi mine šeitanir rajim, taj čovjek kaže, otišla bi od njega ta sržba. Nama je naravno pouka i lekcija da kada god zapadnemo u tu situaciju, da prvo što nam padne jeste da proučimo ovu rečenicu. Naime, ovaj ashab koji je to čuo od Allahovog poslanika alejhi selam, otišao je kod tog čovjeka i kazao: poslanik alejhi selam ti preporučuje da u toj situaciji kažeš A'udhu billahi mine šeitanir rajim. Međutim, on je bio toliko srdit, ljut da je kazao: jel ti misliš da sam ja poludio? Toliko ga je taj bijes i sržba obuzela. Ono što trebamo učiniti jeste
da sebi ne dozvolimo da dođemo u tu situaciju, a preventivno djelovanje jeste da se sjetimo Allaha dželešanuhu na ovaj način. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koji je bio zaštićen po definiciji, znači od Allaha dželešanuhu, jer je poslan kao poslanik koji treba da dostavi posljednju Božju objavu cijelom čovječanstvu, bio je od Allaha dželešanuhu svakako zaštićen. Međutim, zanimljivo je da nikada nije osvanuo ni omrknuo, a da nije tražio zaštitu od Allaha dželešanuhu. U brojnim zikrovima, jutarnjim i večernjim koji se prenose od njega, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme učio ove zaštite, tražio je pomoć i zaštitu od Allaha dželešanuhu, pa između ostalog kazao ko osjede na nekom mjestu, neka 3 puta kaže E'udhu bi kelimetillahi tamati min šerri ma halak, utječem se sa Allahovim dželešanuhu savršenim riječima o zla svega što je stvorio. I ukoliko to uradi, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nećemo u to vrijeme dok boravi na tom mjestu ništa moći nauditi. Također, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme je redovno za svoje unuke Hasana i Huseina učio sljedeće zaštitne dove: o idukuma bi kelimetillahi tamati min kulli šeitanim vahame wa min kulli ajnin lame. Naravno, mi se možemo zapitati koliko mi našoj djeci učimo ove dove koje je poslanik alejhi selam učio za dvojicu najodabranijih unuka koji su se pojavili u ovom islamskom umetu, a to su Hasan i Husein. Kaže, tražim zaštitu za vas dvojicu, tako je poslanik alejhi selam učio kod Allaha dželešanuhu sa savršenim riječima od svakog šetana i napasnika i svakog oka urokljivog. Znači, poslanik alejhi selam traži zaštitu, moli Allaha dželešanuhu da zaštiti njegove unuke, njegovo potomstvo od prokletog šetana. Naravno, prakticirajući ove dove, ove zaštite koje on učio, mi bi sigurno na našoj djeci primijetili efekat u smislu da su oni poslušniji, da su stabilniji, mirniji i u svakom smislu pozitivniji kada je u pitanju njihovo odrastanje, jer bi bili u zaštiti od Allaha dželešanuhu i bili bi sačuvani od zla šetana. Sjećamo se i Hazreti Merijeme i priče o njoj kada u ajetu stoji jeste je to bila va inni uiduhu wa zurriyeteha min ash-shaytanir rajim. Ja tražim zaštitu za nju, za Merijemu i za njenog potomstvo, odnosno Isa alejhi selama, od prokletog šejtana. Znači, ne trebamo dozvoliti, ne smijemo propustiti priliku da svaki dan sebi, a i svojim ukućanima, svojoj porodici ne učimo ove dove, zato što nam je to naredio Allah dželešanuhu i zato što je to bila praksa Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je svaki dan, svakodnevno primjenjivao ovu Allahovu dželešanuhu naredbu u ajetu kojeg sam citirao na početku: va ima yanzagannaka mine šejtani nazgun fastaiz billah innehu huves semiul alim. Ako osjetiš utjecaj šetana kod sebe na različite načine, zamoli Allah dželešanuhu da se zaštiti od njega. Innehu huves semiul alim. On sve čuje i zna, to je Allah dželešanuhu, pa je poslanik alejhi selam učio dovu E'udhu billahi s-semi'il alimi. Tražim zaštitu kod Allaha dželešanuhu koji sve čuje i sve zna, mina šeitanir rajim, od prokletog šeitana, min hemezihi ve nefethihi ve nefhi, od njegovog došaptavanja, njegovog zla, njegove poezije i tako dalje. Jedan od ashaba, Osman ibn Abi al-Thaqafi, požalio se Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da ima probleme sa namazom na način da mu se često dešava da zaboravlja na kojem je rekatu i šta je učio. Vidite, ashab, drug, prijatelj Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ima probleme koje tište sigurno većinu nas. Da u namazu osjećamo nemogućnost koncentracije, zaborava, svakakvih misli i tako dalje. Pa mu je Allahov poslanik alejhi selam kazao, to je šejtan koji se zove Hanzeb. On je specijaliziran upravo za namaz, da odvraća vjernike od namaza, kao što imamo situaciju da nas pokušava odvratiti od učenja Kur'ana, znači jednog od najvrijednijih ibadeta. Isto tako imamo situaciju gdje su neki šejtani, posebna iblisova vojska, specijalizirani za namaze. Pa osjetimo tako, čim stanemo namaz, vrijeme sporije teče, nikada ona jacija završiti, nikada oni 4 rekata da otklanjamo, a mimo namaza se osjećamo u tom smislu rasterećeno, imamo vremena za sve. To je direktan pritisak, uticaj,
energija i zračenje koje osjetimo od šetana i ovom ashabu Allahu poslanik alejhi selam je preporučio da 3 puta preuči istijadu, znači da zatraži pomoć od Allaha dželešanu, da pljusne 3 puta na lijevu stranu i kaže ovaj ashab, uradio sam to onako kako mi je poslanik alejhi selam preporučio i nestali su ti problemi. Znači kutarisao se tog belaja i tih tegova i okova koji su ga sputavali da u namazu osjeti ljepotu. Kada je u pitanju jezičko značenje ove rečenice prema stavovima učenjaka, ova istijada u korijen glagola istijade jeste idu, znači u jezičkom smislu tražiti zaštitu i pomoć od svega što nam je mrsko, što nam nije drago i što je štetno po nas. To je istijada u općenitom značenju, a ovom specifičnom i posebnom znači tražiti pomoć kod Allaha dželešanuhu u borbi protiv napada šejtanskih. Šejtan kao imenica, prema mišljenju velikog broja učenjaka je izvedena iz korijena, odnosno to je imenica iz glagola šetane. Šetane u arapskom jeziku znači biti udaljen od svakog dobra. To je biće, osoba, ličnost koja ne čini nikakvo dobro i od koje se ne nadamo nikakvom dobru. To znači šejtan kao imenica. To je u stvari opisna imenica za Iblisa i njegove potomke. S tim u vezi postoje 2 vrste šejtana. Šejtani džini i druga vrsta šejtana su šejtani ljudi. I jedni i drugi se spominju u Kur'anu, Allah dželle veli jestaizu bila šejatinel insi vel džinni juhi ba'duhum ila ba'din zuhrufel qavli gurura. Šejtani, kaže, džini i ljudi koji su jedni drugom objavljivali ili nadahnjivali jedni druge kićenim govorom kako bi se raspravljali sa vjernicima i pokušavali da se bore protiv istine. Tako da svaki čovjek od kojeg se ne nadamo nikakvom dobru, koji ne čini nikakvo dobro, čovjek koji se bori protiv istine, koji je na strani laži, je u stvari šejtan. Može se opisati ili opisuje se u Kur'anu sa ovom opisnom imenicom, a prema mišljenju jednog dijela učenjaka ova imenica šejtan je izvedena iz glagola šata je šitu, što znači biti spaljen, propasti i tako dalje. Međutim, prema mišljenju Sibeveha, jednog od najvećih gramatičara i poznavaoca arapskog jezika, ovo prvo mišljenje je ispravnije, to jest da je šejtan imenica koja je izvedena iz glagola šetane, što znači biti udaljen od svakog dobra. Ovo ar-rajim koje se spominje na kraju rečenice također je opisna imenica za Iblisa i njegove potomke, a znači također biti udaljen od svakog dobra, biti ponižen, biti kamenovan i infinitiv iz korijena glagola iz kojeg je izvedena ova imenica znači ubojstvo, prokletstvo i grdnja. Er-rajm u arapskom jeziku znači kamenovanje. Er-rajim je onaj koji je kamenovan. Šejtana je kamenovao Ibrahim alejhi selam zajedno sa svojim sinom Ismailom onog momenta kada je pokušao odvratiti od Božje naredbe da prinese Ismaila kao žrtvu i tada su ga oni kamenovali i mi kada idemo tako na hadž 3 dana u posljednja našeg boravka u Meki upravo radimo ovo, kamenujemo, odnosno simbolično bacamo kamenčiće na šejtana, na taj način se odričući od njega i od svega onoga u što nas on poziva. Ovo je ukratko znači nešto od značenja i propisa koji se mogu povezati sa ovom rečenicom, a sada ćemo nešto kazati sa drugom, možemo kazati najvažnijom rečenicom u našim životima, rečenicom koju najčešće trebamo da izgovaramo i upotrebljavamo, a to su riječi Bismillahirrahmanirrahim. Učenjaci, odnosno jedan dio njih kažu Bismillah je Allahova dželešanuhu zakletva na početku svake sure, a njena svrha jeste da se Allah dželešanuhu na taj način zakune da je sve ono što je rečeno u surama s kojima su te sure započete od kada je u pitanju obećanje za nagradu ili prijetnja za kaznu ili općenito sve što je Allah dželešanuhu tu kazao da će to biti realizirano, ispunjeno, obećano i da je to sušta istina.
Mi kao islam, umet Muhameda sallallahu alejhi ve sellem smo jedini umet koji je odlikovan sa bismilom. I pored nas još Sulejman alejhi selam koji, što se spominje u suri Neml, kada je poslao pismo Belkisi koje je naslovio sa riječima Bismillahirrahmanirrahim, sa imenom Allaha milostivog samilosnog, i u kojoj je ponudio da se preda i tako dalje, što evo nećemo time se baviti, međutim samo je bitno da napomenemo da je bismillah Allahova dželešanuhu blagodat koju je podario sledbenicima Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i koju je još pored nas jedino imao Sulejman alejhi selam, a poznato je da je Sulejman alejhi selam bio najveći vladar u istoriji čovječanstva i neko kome Allah dželešanuhu dao vlast nad džinima i šetanima koji su morali da ga slušaju i da ga služi. Sejid ibn Ebi Sekine prenosi od Alije radijallahu anhu da je kazao nekom čovjeku kada je pisao bismilu, lijepo je napiši, lijepo kada pišeš bismilu iz poštovanja prema toj rečenici, prema njenim značenjima i Božjim imenima koja se tu spominju, kaže lijepo je napiši jer je neki čovjek, kaže Hazreti Alija, napisao lijepim rukopisom bismilu i samo zbog toga, znači iz poštovanja koje je pokazao prema bismili, Allah dželešanuhu mu je oprostio grijehe. Također se u tumačenju bismile i njenim fediletima i odlikama navodi predanje o Bišru el-Hafiju, jednom čuvenom učenjaku i pobožnjaku koji je bio omiljen među ljudima. Jednostavno su ga svi voljeli, a u tom predanju stoji da je uzrok ljubavi koju su ljudi osjećali prema ovom Bišru el-Hafiju, odnosno jedan od uzroka je to što je on pronašao papirić na kojem je bila ispisana bismila, pa iz poštovanja prema bismili podigao taj papirić koji je bio bačen negdje na zemlju, poljubio ga je, stavio na svoje oči iz poštovanja i ljubavi prema tome i Allah dželešanuhu ga je nagradio da njegovo ime ostane do sudnjeg dana, da se spominje u kontekstu tumačenja bismile i da bude omiljen među ljudima i da ga ljudi stalno spominju po dobru. Allahu poslanik alejhi selam kazao je sljedeće: kada vaša jahalica koju jašete, u ovom našem slučaju kada vozimo auto, kada posrne, kada se desi neki kvar, kaže nemojte reći te i se šeitan, neka propadne šetan, jer je običaj u to vrijeme bio da ljudi svaljuju krivicu na šetana na način da ga psuju i vrijeđaju kroz ove riječi, neka propadne šetan. Ne, kaže, nemojte to govoriti, nego kažite bismillah u toj situaciji. Znači, kada nam se desi nešto u prijevoznom sredstvu što nam nije drago, što se može tretirati kao manja ili veća nezgoda, Allahov poslanik alejhi selam nam preporučuje da kažemo bismillah, jer u toj situaciji, kaže, će se šetan smanjivati. Što više puta kažemo bismillah, on se smanjuje, odnosno smanjuje se njegov utjecaj na nas. Zbog čega je ovo bitno? Obično ljudi u ovim situacijama kada dožive nešto u tom smislu počnu da psuju. Kada su u pitanju saobraćajne nezgode, često smo, susretnemo se, zadesimo se, tako dalje. Prvo što se dešava kada ljudi izlaze iz auta nakon saobraćajne nesreće, bez obzira da li su oni krivi ili je kriv neko drugi, obično se to započinje sa psovkom. I tada je šetan pobjednik, bez obzira ko je kriv i bez obzira hoće li osiguravajuće društvo naplatiti štetu ili neće. Uglavnom, on je pobjedio jer smo mi startali u odnosu na drugog čovjeka sa psovkom i on je porastao. Njegov utjecaj je ostvaren kod nas, međutim, njegov utjecaj se smanjuje sa bismilom i kako stoji u nekim predajama, što više spominjemo Allaha dželešanu učeći bismilu, on će biti sve manji i manji sve dok se ne smanji na veličinu mušice, a mušica svakako ne može nanijeti veliku štetu, odnosno ne može kao takva, kao malijena, ostvariti veliki utjecaj na nas. U komentaru ajeta u kojem Allah dželešanu kaže Estaizu billah ve iza zekerte rabbeke fil Kur'ani vahdehu velev ala edbarihim nufura. I kada spomeneš svoga gospodara jednog i jedinog u Kur'anu, oni se, kaže Allah dželešanu, dadnu u bijeg. Komentirajući ovaj ajet, Alija ibn Hasan kaže, to jest, odnosno ovaj dio, kada spomeneš svoga gospodara, kaže Alija ibn Hasan, to se odnosi
na to da kada kažeš Bismillahirrahmanirrahim, kada ovo proučimo, šeitan, džini i svi ti koji nas okružuju s namjerom da nas uznemiravaju, da nesu štetu u tom duhovnom smislu, moraju da pobjegnu od nas ukoliko smo mi ubjeđeni da ove riječi uistinu djeluju. Jer jedno od imena ili nadimaka šeitana jeste Hannas. A Hannas znači onaj koji bježi kada se Allahu dželešanu ime spominje. U početku Islama Allahu poslanik alejhi selam je pisao na početku ugovora ili pisama Bismike Allahume, sa imenom tebe Allah. Međutim, kada je objavljen ovaj ajet iz sure En-Neml u kojem se pripovjeda o Sulejmanu alejhi selamu i pismu koje je poslao Belkisi u formi Bismillahirrahmanirrahim, od tog momenta je u upotrebu, znači, korištena bismila na početku svih dokumenata, pisama i obraćana, znači poprimila je tu formu, a ta forma je znači utemeljena na ajetu kojeg je Allah dželešanuhu propisao. Kada je u pitanju učenje bismile, ona je preporučeno za svaki hajrli posao. Sve što je Allah dželešanuhu dozvolio, sve što je mustehab, lijepo, što nije štetno i tako dalje, preporučeno je da na početku proučimo bismilu prilikom zatvaranja, otvaranja vrata, prilikom poklapanja posuđa sa hranom i pićem, jer u tim situacijama kada to uradimo, šejtan neće moći da prođe kroz ta vrata koja smo zatvorili sa bismilom. I ovo je veoma bitno, ovaj zikr kojeg Allahu poslanik alejhi selam učio, kada izlazimo iz kuće, on bi učio sljedeće, alejhi selam: Bismillah, tevekkeltu ala Allah, la havla wa la kuvvete illa billah. Sa imenom Allaha, oslanjam se na Allaha, nema moći ni snage osim kod Allaha dželešanu. Tada u predaji stoji, šejtan se odmakne i počne plakati i kaže: šta da uradim sa čovjekom koji je pod zaštitom Allaha dželešanu? Ne može ti prići sve dok si na polju, dok se ne vratiš u svoju kuću. Kada se vratimo u svoju i želimo da uđemo u svoju kuću, Allahu poslanik alejhi selam nas je podučio sljedećim: Bismillahi haređna, Bismillahi valeđna, ve alallahi rabbina tevekelna. Sa Allahovim imenom smo izašli, sa Allahovim imenom se vraćamo u svoju kuću i na Allaha našeg gospodara smo se oslonili. U ovoj situaciji, kako stoji u hadisu, šejtan ne može ući za nama u našu kuću i ukoliko još, i to se naravno spominje u hadisu, prilikom večeranja ili konzumiranja hrane spomenjemo bismilu, šejtan neće moći da sa nama učestvuje u konzumiranju te hrane. Sad, zamislimo sljedeće, ukoliko to ne uradimo, šta se dešava? Kada izađemo iz kuće, šejtan nas popadne i vrši uticaj na nas na različite načine, jer smo mi dok se krećemo ranjivi, susrećemo se sa drugim ljudima, neko nas uznemiri, naljuti, obraduje i tako dalje i on sve vrijeme nas preža i lovi. Ako smo proučili bismilu, on ne može prići. Kada se vraćamo kući, ako uđe zajedno sa nama u naše kuće, sigurno će se osjetiti njegov utjecaj u našim kućama. Na brojne načine, bit ćemo nervozni, nesretni, depresivni, nećemo osjećati rahatluk, ono što se zove u arapskom sekinet, smirenost i tako dalje. Biće nedostatak bereketa kada je u pitanju konzumiranje hrane, on će jesti našu hranu zajedno sa nama, sa našom djecom i našim ukućanima i na taj način, bez da smo toga svjesni, jer nismo svjesni čim to ne spominjemo Allaha dželešanu, on će se uplesti u naše živote i možda će naši životi skrenuti lijevo ili desno, uglavnom u nekim pravcima koji ne bi trebali da se skrene. Jedne prilike neki dječak je u društvu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem jeo iz iste posude i jeo je ne ispred sebe, nego njegova ruka je kružila po posudi i nije proučio bismilu, pa mu je Allahov poslanik alejhi selam kazao: ja gulamu sammi Allahe ve kul bi yaminike ve kul bima yalik. Dječače, spomeni Allaha, jedi ispred sebe i jedi desnom rukom. U predanjima stoji da je u toj situaciji šejtan kroz ruku toga djeteta jeo hranu sa te sofri, zato što nije proučilo bismilu. Znači, ne samo mi, nego moramo i naše ukućane od malena učiti i podučavati, kada sjedemo na glas proučiti bismilu kako bi druge posjetili da to uče, kako bi neutralizirali utjecaj šejtana i njegovo prisustvo u našim kućama.
Kada je u pitanju značenje bismile, ove riječi Bismillahirrahmanirrahim, ona prema mišljenju mufesira ima više značenja. Prema mišljenju jednog dijela učenjaka, Bismillahirrahman znači sljedeće: pomoću onoga što je Allah dželešanuhu stvorio i odredio, ja nastojim da postignem ono sa čime je on zadovoljan. To je značenje bismile. Također neki smatraju da učeći ove riječi Bismillahirrahmanirrahim mi u stvari tražimo pomoć i uspjeh i bereket od Allaha dželešanuhu. Kada je u pitanju ovo harf bi, čestica, i ono prema mišljenju učenjaka ima nekoliko značenja. Prvo, prema mišljenju jednog dijela mufesira, ovo znači bismillah, naređeno nam je da sa Allahovim imenom nešto uradimo. Naredba znači sa Allahovim imenom započni to što želiš da radiš, a prema mišljenju drugog dijela učenjaka, ova mišljenja se nadopunjuju, nisu oprečna jedna drugoj, ovo je u stvari informacija. Bi znači započeo sam sa Allahovim dželešanuhu imenom ovo što sam počeo da radim. To su neka značenje evo i ovog harfa. Ism, bismillah znači ovo, ism znači ime. U arapskom jeziku prema mišljenju učenjaka iz Basre je izvedeno iz riječi sumuvun, što znači uzvišenost. Ism sumuvun. Uzvišenost u smislu da ugled svakog zavisi od ugleda njegovog imena. Ako je njegovo ime okaljano i ako nije ugledno, i on kao osoba neće biti ugledan. Sad Allahova dželešanuhu ime sa imenom Allaha. Allah dželešanuhu je poznat po ovom svom imenu i naravno njegov ugled među ljudima je neupitan. Kod velikog broja ljudi veličaju ga kao gospodara. Znači da je svrha ili smisao upotrebe ovog ism u bismili u stvari da se ukaže na veličanstvenost i uzvišenost imena koje će posle toga biti spomenuti. Inače bi u arapskom jeziku moglo ili treba, obično se koristi billahi, Bismillahirrahmanirrahim, ali funkcija i uloga ovog ismun je u stvari da ukaže na ono što smo kazali. Ime Allah. Kada je u pitanju ovo ime prema mišljenju brojnih učenjaka, ovo je njegovo najveće ime, Ismullahil Azam. Tako oni smatraju i ono što je zanimljivo jeste da je Allah dželešanuhu u suri Merjem upitao svoga poslanika sallallahu alejhi ve sellem: hel ta'lamu lehu samija? Znaš li ti ima li njegovo ime iko još drugi? Specifično je zanimljivo je to što kroz historiju čovječanstva, bez obzira na različite idole, kipove, božanstva koja su ljudi izmišljali i kojima su davali imena, nijedno od njih nije ponijelo ovo ime. Ime Allah ima samo zna se ko, gospodar svjetova i niko više. I ovo ime u arapskom jeziku nema dvojinu. Sva imena se mogu upotrijebiti, znači koristiti kroz dvojinu ili množinu. Ovo ime, za razliku od svih ostalih imena, nema ni dvojine, ni množine i ono je znači ime koje se veže isključivo i za ni za kog drugog osim za Allaha dželešanuhu. Kada je u pitanju jezičko značenje ovog imena Allah, prema tumačenju mufesira, ono označava onoga, odnosno značenje ovog imena jeste onaj koji jedino zaslužuje da bude obožavan. Prema njima ovo ime je izvedeno iz glagola elehe. Elehe znači obožavati. Postoji i određen broj učenjaka koji smatraju da je ime Allah izvedeno od glagola velehe, a to znači zaprepastiti se, izgubiti razum. Zbog čega su povezali ovo ime, ovaj glagol sa ovim imenom? To zbog toga što kada mi počnemo razmišljati o Allahu dželešanu, naš razum stane. Jednostavno ne možemo pojmiti, ne možemo shvatiti veličanstvenost i uzvišenost njegovog bića i oni smatraju da je u stvari iskorijena glagol, međutim prihvaćenije je mišljenje da je to od ovog glagola te elehe, što znači jedini koji zaslužuje da bude obožavan. I na kraju, odnosno u sredini ove kratke rečenice, veoma sadržajne i moćne, kada je u pitanju moć i snaga i bereket koji sa njom dobijamo od Allaha dželešanuhu, je Ar-Rahman. Jedno od imena Allaha dželešanuhu, jedno od imena za kojeg također ulema kaže da ga ne smije niko drugi nositi osim
Allaha Đelešanu. Ne smije niko sebi dati ime Rahman, zato što to ime pripada isključivo i nikome drugom osim Allahu Đelešanuhu. Musejleme Kezab, lažni poslanik iz Jemame, iz Jemena, dao je sebi nadimak Rahmanul Jemame, milostivi iz Jemame, pa ga je Allah Đelešanuhu kaznio još na ovom svijetu, još za njegovog života, da je prozvan lažcem do sudnjega dana. Umjesto da je ostao poznat kao milostivi iz Jemame, on je nama poznat kao Musejleme Kezab, Musejleme lažljivac. To mu je bila direktna kazna, između ostalog i zbog toga što je sebi počeo da pripisuje atribute i svojstva, imena koja pripadaju isključivo Allahu Đelešanu. Abdullah ibn Mubarak veli, Ar-Rahman je onaj koji kada se zamoli dadne, a Ar-Rahim je onaj koji se naljuti kada se ne moli. Postoji razlika u značenju između ova dva imena. Prema stavovima uleme i mufesira, Ar-Rahman je onaj koji je milostiv prema svim ljudima općenito, i prema vjernicima i nevjernicima, jer pogledajte njegovu neizmjernu milost na ovome svijetu. Nevjernici ga omalovažavaju, ne vjeruju u njega, psuju ga, nezahvalni su mu na blagodatima koje im je podario, a on im pored toga pruža vremena da se pokaju, daje im svoje blagodati, daje im vazduh koji udišu, hranu, piće i tako dalje, i to je u okrilju ovog njegovog imena Ar-Rahman, znači sveopći dobročinitelj. Njegova milost u ovom svijetu, na ovom svijetu dunjaluku obuhvaća sve, dok je Ar-Rahim ime koje se, Allahu Đelešanu, ime koje se odnosi samo na vjernike. Tako da je Allah Đelešanu Ar-Rahman na ovom svijetu prema svima, a na sudnjem danu će biti Ar-Rahim, smilovat će se samo vjernicima, a onima koji su propustili ovu priliku da na ovom svijetu se pokaju, steknu njegovu zaštitu, milost i tako dalje, neće se smilovati. Poznat je hadis u kojima Allahu poslanik alejhi selam kazao, u džennet neće ući nisko na osnovu svojih djela, nego na osnovu Allahove Đelešanuhu milosti. I ova predaja, ovaj hadis nam govori o značaju, važnosti ovih Allahovih Đelešanuhu atributa. Kada učimo, kada govorimo Bismillahirrahmanirrahim, trebamo automatski biti svjesni da smo dužni nastojati, truditi se, steći Allahu Đelešanuhu milost i na taj način mogućnost da uđemo u džennet. Završit ćemo sa nekim nabrajanjem nekih od koristi koje se kriju u učenju ove riječi Bismillahirrahmanirrahim. Prije svega dobit ćemo pomoć od Allaha Đelešanuhu, zato što smo je zatražili učenjem ove riječi. Dobit ćemo bereket u onome što smo učinili. Osjetit ćemo Allahovo Đelešanuhu prisustvo, nadzor, pomoć, jer smo ga spomenuli, fadhkuruni adhkurkum, sjećajte se vi mene, spominjite vi mene i ja ću vas spominjati, kaže jedan od učenjaka. Ja uvijek znam kada me Allah Đelešanuhu spomeni. Njegovi učenici su se zaibratili i začudili, kako ti znaš da tebe Allah Đelešanuhu spominje, pa je on kazao, citirao im ovaj ajet, sjetite se vi mene, spomenite vi mene i ja ću se vas sjetiti i spomenuti. Znači, jedna od velikih, ogromnih blagodati jest učenje ovih riječi, jeste da će Allah Đelešanuhu nas spominjati, naravno ako Bog da, nadamo se po dobru. Učeći ove riječi mi ćemo se osjećati pozitivno, jer kad god se spominje Allah Đelešanuhu, to je pozitivnost, optimizam i tako dalje, i na kraju dobit ćemo Allahu Đelešanuhu zaštitu od svega što bi nam štetilo, što nam nije drago i što ne bi željeli da nam se desi. Ja molim Allaha Đelešanuhu da nam ove riječi budu svakodnevnica, da ih što češće i više izgovaramo u našim životima i da živimo u okrilju ove riječi. Amin.